Cela koncepcija ovih ciklokrosova, odnosno sezone 2022 i 2023 je postavljena tako da od početka decembra meseca na svake dve nedelje imamo takmičenje u ciklokrosu, to je disciplina gde se vozi bicikl i gde imaju prepreke ili stepenice, to je zimska disciplina, uglavnom se vozi po parkovima ili tako nekim šumarcima, da bi biciklisti preko zimske sezone uspeli da održe jedan vid forme. Naravno, za novu godinu smo imali novogodišnji ciklokros koji je u Novom Sadu bio u organizaciji bicikličkog kluba Elite. Pravili smo mi jedan ciklokros isto na Sockom jezeru 17. onda je biciklički klub Jednota pravila na Jednoti isto jedan ciklokros, biciklički klub Radnički je pravio ciklokros u Kragujevcu i sad evo ponovo u januaru mesecu mi smo organizatori prvenstva Vojvodine u ciklokrosu. Organizator ovog takmičenja je Vojvođanska asocijacija biciklističkih klubova i biciklistički klub Šid. Mesto održavanja je Zeleni pojas, park. Mi smo već nekoliko puta pravili u tom parku takmičenje. Na neki način, pored ovih rekreativnih sadržaja koji park ima, želeli smo da malo i park podignemo na viši nivo, odnosno da napravimo neki vid takmičenja. Tako da smo napravili stazu, napravit ćemo prepreke i tu će biti, znači, 15. januara u 11 časova počet će prvenstvo Vojvodine u ciklokrosu koja će trajati negde u dužini od 2-3 sata. Molim sugrađane, svi koji budu u parku, park će biti praktično zatvoren za rekreaciju na neka 3 sata. U ta 3 sata će biti takmičenje, posle toga će biti otvoren i moće redovno da se rekreiraju kao i do sada. Pravo učešće na ovom ciklokrosu imaju svi klubovi koji su članovi Vojvođanske asocijacije bicikličkih klubova, odnosno klubovi koji su iz Vojvodine. Uglavnom svi klubovi koji imaju velik broj takmičenja u Vojvodini su članovi naše asocijacije i takmičenje će biti od najmlađih, odnosno od poletaraca do seniora, u zavisnosti od kategorije, vozit će se dužina kruga. Krug je dužine 1300 metara, znači seniori će najduže voziti pola sata plus jedan krug, dok poletarci voze mali krug koji će biti nekih 700 metara.